Vetar u leđa razvoju privrede na lokalu ove godine kroz 8 programa Ministarstva privrede. U tim fondovima 2 milijarde dinara bespovratnih sredstava. Interesovanja za ovu podršku bilo je i u Pirotu. Interesovanje po običaju je najveće za žensko preduzetništvo, zato što je ovde najveći procenat bespovratnih sredstava, 50%, dok se preostali iznos investicije finansira iz povoljnog kredita kod Fonda za razvoj. Uglavnom su svi programi tako koncipirani. Izuzetak je program razvoja preduzetništva žena na selu kojim je omogućeno 100% bespovratnih sredstava. Mi nismo imali ove godine prijave iz razloga što nemamo preduzetnice, žene koje se bave proizvodnjom hrane, a registrovane su na selu, i ovo je ujedno i poziv ženama koje se bave proizvodnjom bilo koje vrste hrane u okviru gazdinstva ili u okviru zadruge ili udruženja žena da registruju preduzetničku radnju i da konkurišu po ovom programu naredne godine i moći će da dobiju 100% bespovratna sredstva za nabavku opreme za prerađivačke kapacitete u proizvodnji hrane. To je jedan od 4 nova programa ove godine koji se nastavljaju naredne. Novina je ove godine i digitalizacija procesa prijavljivanja. Uz izradu biznis plana, to je bila i najčešća podrška privrednicima na putu do novca iz ovih fondova. Ove godine su se javljali i dolazili kod nas da zajedno okačimo svu tu neophodnu dokumentaciju u digitalnom obliku na portal Fonda za razvoj, i to je novina, to će biti tako i u narednom periodu. U narednom periodu očekuju se odluke komisije o poslatim prijavama. Bilo ih je u Pirotu i za program namenjen početnicima u poslovanju, za razvoj starih i umetničkih zanata, ali i podršku razvoja kapaciteta u oblasti proizvodnje alkoholnih pića. U tom fondu i dalje ima sredstava i zainteresovani još uvek mogu da se prijave. Privrednicima je omogućena i nefinansijska podrška kroz program mentoringa koji podrazumeva analizu poslovanja i planiranje aktivnosti za razvoj poslovanja.